Usvojenu deklaraciju čine neoborive istorijske činjenice, dokazi da je u NDH mučeno, pljačkano, silovano i potom ubijeno 700.000 Srba, 23.000 Jevreja i 80.000 Roma. U njoj se navodi da je nezavisna država Hrvatska bila jedina zemlja tokom Drugog svjetskog rata u kojoj su postojali brojni koncentracioni logori za istrebljenje djece. Stradalo je, prema nepotpunim podacima, 42.791 srpsko dijete, skoro 6.000 romske djece i 3.710 jevrejske djece. Predlagač ove deklaracije, poslanik NDP-a Dragan Čavić, bio je siguran da će imati podršku u parlamentu. Ova deklaracija predstavlja istorijsku potrebu srpskog naroda, žrtve potomci koji su malobrojni, a koji su preživjeli ova stradanja, i sljedeće generacije onih koji su ipak imali potomstvo iz tih teških ratnih događaja i teških traumatičnih godina vladanja Ustaša i Nezavisne države Hrvatske. Ovo je satisfakcija svima njima. Nije se trebalo čekati 70 godina da se dođe do ovakvog dokumenta, ali bolje ikada nego nikada, smatraju poslanici SNSD-a, koji su o pitanju genocida NDH sa opozicijom bili potpuno složni. Ko može biti normalan i ne osuditi Jasenovac, preko 700.000 žrtava srpskog naroda? Prema tome, ovo je nešto što je zaista trebalo ranije. Čak nadao sam se da će za ovu deklaraciju glasati i Klub Domovina, jer i oni su u svojoj diskusiji vezano za ovu deklaraciju iznosili činjenice i fakte naprosto koji su takvi i koje ne može niko niti demantovati niti promijeniti. Ali u koaliciji Domovina nisu željeli da glasaju, a ni da prisustuju glasanju za pomenutu deklaraciju. Uvrijeđeni su, kako kažu, što Bošnjaci nisu pomenuti kao narod nad kojim je počinjen genocid u to vrijeme i 1995. godine u Srebrenici. Bošnjački i hrvatski predstavnici u Narodnoj skupštini Republike Srpske neće učestvovati u donošenju iste i neće učestvovati u glasanju iz razloga što je ponuđena deklaracija tendenciozna i obrađuje genocid nad samo jednim narodom. U toj deklaraciji nije osuđen genocid u Drugom svjetskom ratu koji je počinjen nad muslimanima, a koje su počinile jedinice četničkog pokreta Draže Mihajlovića. Ali predlagač deklaracije o genocidu NDH nad Srbima, Jevrejima i Romima imao je odgovor i na komentar predstavnika Bošnjaka u parlamentu. I njima sam također naglasio u ovom obraćanju da smo mi u obraćanju imali u vidu dimenziju stradanja i Bošnjaka i Hrvata, antifašista i oni koji su pomagali onima koji su po zakonima Nezavisne države Hrvatske likvidirani zbog svog rasnog i vjerskog porijekla. Što se nije odnosilo na pripadnike katoličke vjere i hrvatske nacionalnosti, niti se odnosilo na pripadnike tada muslimanske vjere, a koji nisu uopšte imali u to vrijeme u Kraljevini, ni u Nezavisnoj državi Hrvatskoj, ali ni kasnije, sve do 71. godine u Jugoslaviji, status nacije. Nakon što je na današnjoj sjednici Narodne skupštine izbačena još jedna tačka sa dnevnog reda, i to prijedlog zakona o rokovima izmirenja novčanih obaveza, raspravljalo se o prijedlogu zakona o porezu na nepokretnosti, koji je potom i usvojen na glasanju. Njime se predviđa da jedinstvena poreska stopa na nepokretnost bude do 0,20%, odnosno da povlaštena stopa za proizvodne nepokretnosti iznosi do 0,10%. Ograničili smo samo maksimalnu stopu, ona je po dosadašnjem zakonskom rješenju bila do 0,5, sada je maksimalno 0,2 za stambene objekte, a 0,10 za privredne objekte. S tim da smo ponovo ostavili lokalnim zajednicama, odnosno njihovim skupštinskim većinama, da onoliko koliko oni smatraju u budžetu da im treba sredstava ili ne treba, da odrede tu stopu do te maksimalne granice. Sedma redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske biće nastavljena utorak 27. oktobra.